Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U posljednje 24 sata na koronavirus je testirano 16.116 uzoraka, od kojih su 3.572 pozitivna. Preminulo je još 35 pacijenata. Epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović izjavio je da je za uklanjanje svih mera zabrane okupljanja i za uklanjanje svih ostalih mera neophodno da na dnevnom nivou broj zaraženih bude dvocifren, odnosno da ih bude manje od stotinu. Direktorka COVID bolnice u Batajnici Tatjana Adžić-Vukičević izjavila je da postoji blagi pad broja obolelih, da se oseti i u COVID bolnici u Batajnici, kao i da ima naznaka da se u Srbiji pojavio i brazilski soj virusa, a da je među obolelima i dalje najprisutniji britanski soj. Upozorila je i da je svaki novi soj sve gori i kada je reč o prenosivosti i kada je reč o smrtnosti i apelovala na građane da se vakcinišu. U Beogradu će od ponedeljka početi vakcinacija protiv koronavirusa zaposlenih u ugostiteljstvu i hotelijerstvu, ali i drugim uslužnim delatnostima, kao što su frizeri, zaposleni u salonima lepote, pekari, najavio je zamjenik gradonačelnika Goran Vesić posle sastanka sa predstavnicima Privredne komore Srbije i zaposlenih u uslužnim delatnostima. Odbornici Skupštine grada Novoga Sada odlučili su danas o prenosu vlasništva grada nad parcelama na Republiku i izdvajanje iz budžeta za komunalno opremanje lokacije za novu COVID bolnicu na Mišeluku, koja će, kako ističe gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, biti završena do septembra. Po njegovim rečima, teško da se može naći bolje mesto za bolnicu na 3 minuta od grada sa velikim brojem pristupnih puteva na mirnom mestu i uzvisini i sigurno je, kako kaže, da će njena gradnja doprineti i razvoju tog dela grada. U okviru projekta Premošćavanje digitalnog jaza u Srbiji za najugroženiju decu, koji ima za cilj pružanje podrške za osnivanje digitalnih biblioteka i klubova za učenike, kao i stručno usavršavanje nastavnika, danas je u Krnješevcima započela distribucija laptopova i tableta školama. Događaju su prisustvovali profesor dr. Ivica Radović, državni sekretar u Ministarstvu prosvete, ambasador i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici i direktorka UNICEF-a u Srbiji Dejana Konstadinova. U okviru ovog projekta biće pružena podrška za osnivanje digitalnih biblioteka i klubova za učenike, kao i stručno usavršavanje nastavnika. Među 30 osnovnih škola koje će dobiti tablete i laptopove za pedagoške asistente za 250 ustanova, nalazi se i osnovna škola Simeon Aranicki iz Stare Pazove. Reč je o projektu vrednom 2 miliona evra koji zajednički sprovode Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i UNICEF u Srbiji uz finansijsku podršku Evropske unije. Da Staropazovačka opština ima izuzetne turističke potencijale potvrdila je i današnja poseta pokrajinskog sekretara za privredu i turizam dr. Nenada Ivaniševića Pazovačkom Podunavlju. U pratnji predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića i predstavnika turističke organizacije, pokrajinski sekretar je posetio konjički klub Mirela koji već 11 godina po evropskim standardima uzgaja i neguje konje i predstavlja značajan rekreativno-turistički resurs. U Sremskom Surduku nalazi se vinarija Milanović, koja godišnje proizvede od 20 do 30.000 litara vina, uvršćena u svetski registar vina. Lokalna samouprava se trudi da razvija turizam, naglasio je pokrajinski sekretar. Cilj pokrajinske vlade je da u narednom budžetskom periodu jasno koncipira konkurse kako bi se na najbolji mogući način povećali turistički potencijali, sačuvala radna mesta i povećao broj zaposlenih u turizmu u autonomnoj pokrajini Vojvodini. U 28. vanrednom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo će sutra gostovati u Somboru. Dunav će dočekati Slobodu iz Novih Kozaraca, a Omladinac će u Belegišu igrati protiv Mladosti iz Novog Sada. Sve utakmice počinju u 16 časova. Novi selektor ženske rukometne reprezentacije Srbije Uroš Bregar okupio je igračice u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi uoči baraža za plasman na svetsko prvenstvo u Španiji. Srpkinje će u baražu prvo gostovati Slovačkoj 17. aprila, a revanš je na programu 4 dana kasnije u Beogradu.
Sutra će biti oblačno i hladno s kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Kratkotrajni sneg moguće ponegde u nižim predelima. Vetar slab i umeren na istoku, povremeno i jak severozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura do 5 stepeni, a maksimalna dnevna do 9 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti za 13. april. Hvala vam na pažnji.